Pred Srbijom je još jedan izuzetno težak dan, ali su crvene linije jasne. Nema priznavanja Kosova i nema saglasnosti za njegov ulazak u Ujedinjene nacije, izjavila je premijerka Ana Brnabić. Sa druge strane, i očekivanja od sutrašnjih razgovora su vrlo jasna. Mislim da je svakako u ovom trenutku važno da svi stanemo iza Aleksandra Vučića i da imamo, pokažemo tu unutrašnju stabilnost, da pokažemo da smo jedinstveni i da se dalje borimo za naše nacionalne interese. Očekujem formiranje zajednice srpskih opština. Čekamo je 10 godina, očekujem da Priština ispuni svoje obaveze, a da međunarodna zajednica ispuni ono što je garantovala pre 10 godina u aprilu 2013. godine. Nije realno očekivati da se sutra stavi potpis na bilo šta jer ima puno nejasnoća u evropskom predlogu, kaže predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun, dodajući da je razgovor sa Prištinom ipak neophodan. Mislim da su zapadni političari namjerno stvorili određenu konfuziju. Kao svojevrstan vid pritiska da se prihvati od obe strane ono što je na stolu. Sada je već jasno da je to po principu uzmi ili ostavi, da više nema mogućnosti za korekciju, da samo treba dogovoriti, kako oni kažu, korake za implementaciju. Ali, znate, nikakav dogovor nije postignut, ništa nije potpisano. I suviše je ambiciozan stav Evrope da se nakon sutrašnjih razgovora stavi tačka na kosovsko pitanje, smatraju analitičari. Uspeh će biti trojni sastanak bez svađe na kome će se izraziti neslaganje i dogovoriti dalji nastavak pregovora. Ja ne vidim potrebu za potpisima. Ja ovdje vidim nešto što je važnije, što je uticajnije. To zovem javno prihvatanje ili dil. Jer to je okvir. A mapa puta bi trebala sad da bude način kako će se te teme otvarati. Uoči nastavka dijaloga sa Prištinom, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas telefonom sa predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom. Dvojica državnika su se saglasila da je najvažnije održati mir na Zapadnom Balkanu i tim povodom rekli da će, radeći na jačanju srpsko-turskih odnosa, dati snažan doprinos regionalnoj stabilnosti.